Plinifikacija Pule je počela znači 2008. godine kad smo u stvari počeli graditi mrežu za prihvat prirodnog plina. U naš grad je prirodni plin stigao 2009. godine i od tad se vrši rekonstrukcija kompletne mreže gradskog plina. Znači sagrađeno je preko 180 km mreže. Fali nam još jedno 150 metara na vrhu Montezara. Znači ono, sve to će biti gotovo krajem idućeg tjedna i u ponedjeljak, odnosno nedjelju, započinjemo sa isplinjenjem, znači s inertiziranjem starog gradskog plina. Znači to je postupak kad se u cjevovode i u postrojenje ubacuje dušik. To je inertni plin koji ne gori, znači mi ne smijemo pustiti plin u zemlji. Znači bit će postavljene baklje na više lokacija, jedna će biti kod Policijske uprave Istarske, jedna u Olge Ban, jedna u Koparskoj, jedna na Južnom bulevaru i jedna će biti u staroj plinari. Evo ono što dakle možemo sa zadovoljstvom konstatirati, dakle da doista brojimo zadnje dane infrastrukturnih radova u strogom centru grada Pule. Dakle, jedan ogroman projekt kao što je plinifikacija samoga grada, izgradnja kompletno nove distributivne mreže prirodnog plina koja je omogućila da se više od 100 godina stara mreža stavi izvan funkcije. Znamo da smo imali i eksploziju plina u našem gradu. Dakle, mislim da smo okrenuli jednu novu stranicu povijesti i drago mi je da se sukladno našim dogovorima početkom 6. mjeseca svi ti radovi dovršavaju. Normalno je kad gradimo infrastrukturu da nastojimo ukomponirati i druge komunalce, konkretno pored knjižnice se radi prijespoj, dakle, za vodovod. Kako jednom izgrađena infrastruktura i asfaltirana prometnica, mogli smo vidjeti Kararinu ulicu gdje isto tako zajednički odrađen posao, više ne bi vršili prekope i na novo otvarali. Ovdje na Đardinima je, o mene posebno veseli što se izgrađuje jedno stajalište za elektrobicikle. Dakle, vidimo da je sve više i više građana ekološki osviješteno. Nedavno smo otvorili jednu punionicu za elektroautomobile i ovdje ćemo dakle imati mogućnost punjenja elektrobicikala. Sve u svemu, evo, želim se zahvaliti svim građanima grada Pule na velikom razumijevanju. Polako nam je sezona počela, no s druge strane veseli me što konačno završavamo ove velike radove, kompleksne radove i što smo se u zadanim rokovima uspjeli dakle sve to završiti. Pa mi ne očekujemo nekih značajnih radova, mislim da smo zadnjih nekoliko godina dosta radili u gradu Puli po pitanju infrastrukture. Ono što će nas sigurno čekati u tijeku ove godine, to je početak radova na velikom kružnom toku u Šijani, dakle gdje će Hrvatske vode izgraditi jednu veliku retenciju kako nam se ne bi dešavala plavljenja. To je, evo, rekao bih, jedan od većih projekata. Gradimo i novu bolnicu, prema tome Santorijeva ulica je sigurno nešto na što moramo računati jer nam je to kapitalni projekt kojeg smo čekali više od 15 godina, ali kad govorimo dakle o ovom dijelu strogog centra, mislim da su tu komunalci doista odradili svoj posao kako treba.